70 učenika osnovne škole 25. novembar stihom, plesom, pokretom i porukama dočaravaju sva naša osjećanja u savladavanju i nadstradanju samog sebe. Mir, blagost, sreća, istrajnost i ljubav su komadići srca samog života i taj dio učenici osnovne škole 25. novembar žele da podijele sa nama. Emocije. Naziv je tačke s kojom će se predstaviti učenici osnovne škole 25. novembar. Učenike su pripremale nastavnice Edina Dizdarević, Mirsada Čebić, Amela Vršljak, Ermina Grahović, Sanja Ljubijankić i Fikreta Muslić. Pozdravite ih aplauzom. Thank you.
Kovačina, osnovne škole Prima, na vašem dolazku i podršci tokom smotre. Ponovno i ne pozdravno, vidimo se drugi put. Došli smo do proglašenja pobjednika u kulturno-umjetničkom stvaralaštvu. Odlukom žirija treće mjesto osvojila je osnovna škola Todorovska Slavnica. Da li vam predstavnik osnovne škole da primi zahvalnicu?